Cijene fasade od gotovo 900.000 maraka na sportskoj dvorani koja se gradi u naselju Urije izazvala je negodovanje među Prijedorčanima. Dok autori ove impozantne građevine tvrde da je cijena u skladu sa neophodnim kvalitetom, građani poručuju sve moglo biti dosta jeftinije. Cijena fasade na novo izgrađenoj sportskoj dvorani je 220 maraka po kvadratu, a tako će biti urađeno 2800 kvadrata. Rok trajanja i kvalitet diktirali su cijenu, kaže arhitekta Veljko Hrgar i dodaje da je u pitanju ventilirajuća fasada. Skuplja je zbog primijenjenih materijala, zbog kvaliteta, zbog vijeka trajanja i zbog termičkih karakteristika koji su praktično uslovljeni novim zakonom o termičkoj zaštiti objekata. Da li je skupo ili ne, cijenu fasade za našu televiziju nije želio da komentariše direktor Zavoda za izgradnju grada Zoran Stanisavljević, u čijoj je nadležnosti izgradnja ove dvorane. Cijena sporne fasade izazvala je brojna reagovanja. Prijedorčani kažu, trošenje novca trebalo bi da bude u skladu sa standardom građana. To je stvarno skupo. Nek se traži tržišna cijena, ponude, više ponuda i normalno uzeti najjeftiniju. Ako već neko može da urgira da to prođe bolje i jeftinije, pa neka radi na tome. Standard naš nije, mnogo jeftinije se može naći. Potreba za dvoranskim sportovima je velika, tvrdi predsjednik gradskog odbora SNSD-a Prijedor Saša Bursać, koji kaže da je neophodno napraviti više manjih dvorana na teritoriji cijelog grada i sve to bilo bi mnogo jeftinije. Ovo je dobra lokacija gdje se sada dvorana nalazi, ali napraviti je da u nju može sjesti nekoliko hiljada ljudi, mislim da je to potpuno apsurdno. U novo izgrađenu dvoranu na Urijama do sada je utrošeno 7.760.000 maraka. Međutim, tu nije kraj. Do završetka je neophodno obezbijediti još 3 do 4 miliona maraka. Oko 3 miliona i 760 hiljada maraka su sredstva grada Prijedora koja su već investirana u sportsku dvoranu i obezbijeđeno oko 4 miliona maraka. To su sredstva vlade Republike Srpske iz kliničkog duga Rusije prema Bosni i Hercegovini. Jedna od nepovoljnih okolnosti za Prijedor je to što pored brojnih ovdašnjih građevinskih firmi izvođač radova iz Federacije BiH, poručuju iz Prijedorskog SNSD-a. To nije u redu, znači naši građevinci su trebali biti zaposleni, to je trebalo razdvojiti na više lotova, to je trebalo našim ljudima, prilagoditi našim građevincima, da oni rade, da Prijedorčani tu rade. Kada će biti završen impozantni objekat za sada niko ne zna, jer nedostaje 4 miliona maraka. Do tada sportistima Prijedora, kako kažu, ne preostaje ništa drugo nego da gledaju za sada najpoznatiju fasadu.